Radijatori u stanovima i poslovnim objektima u opštini Stara Pazova, koje toplotnom energijom snabdeva javno komunalno preduzeće Toplana Stara Pazova, u ponedeljak ujutro su bili topli. Izvršene su tople probe sistema daljinskog grejanja. Obzirom da su temperature u ranim jutarnjim časovima i kasno večernjim se kreću negde od 6 do 8 stepeni, mi smo doneli odluku da do početka grejne sezone, a to je 15. oktobar, javno komunalno preduzeće Toplana i njene kotlarnice rade na tehničkom minimumu. To je ono što to podrazumeva da će grejanje biti u prepodnevnim i u kasno večernjim satima u svim stanovima naših potrošača. Cenu toplotne energije nisu povećavali, čak je došlo do smanjenja cene kilovata za potrošače kod kojih se naplaćuje po utrošku, odnosno u dvotarifnom sistemu, a za sve ostale korisnike cena je ista kao i prethodne godine. Cena grejanja iznosi za stambeni prostor 94,8 dinara bez PDV-a, a za poslovni prostor 118,5 dinara bez PDV-a. PDV je 10% za naše usluge, a što se tiče dvotarifnog sistema, prošle godine je cena za stambeni prostor bila 6,40 dinara, ove godine će biti 5,6 dinara po kilovat času za stambeni prostor, a za poslovni prostor prošle godine je bila 8 dinara po kilovat času, a ove godine će biti 7 dinara po kilovat času. U toku letnjih meseci izvršen je remont sve 4 kotlarnice. Za ove namene je izdvojeno 4,5 miliona dinara, a najveći deo je uložen u kotlarnicu u naselju Banovci-Dunav, koju su prošle godine preuzeli od Beogradskih elektrana. Javno komunalno preduzeće Toplana Stara Pazova snabdeva toplotnom energijom oko 110.000 kvadrata grejne površine. Tokom cele grejne sezone bit će topli stanovi i poslovni objekti, a ovih dana ukoliko se pojavi neki problem za sve primedbe ili pitanja, dostupan je besplatni broj 0800 100 301, saznajemo u ovom preduzeću.